Prije nekoliko dana građani Tuzle susreli su se sa hladnim radijatorima u svojim domovima. Razlog tome su bili kvarovi u termoelektrani Tuzla, te je dolazilo do redukcije ili prekida isporuke toplotne energije od centralnog grijanja Tuzla. U ovom preduzeću kažu da su to bili manji kvarovi, te građani nemaju razloga za brigu. U uslovima sa niskim temperaturama postoji vjerovatnoća određenih kvarova, poput pucanje cijevi, ali se oni rješavaju u hodu. Imamo neke dotrajale dijelove drelovodne i toplovodne mreže koji su stariji od 30 godina, uvijek postoji mogućnost da negdje tu nešto procuri. Znači, mi smo tu da u što kraćem roku otklonimo postojeće probleme. Svaki kvar trebao bi biti riješen u roku od 8 sati. Radi se danonoćno kako bi takvih situacija bilo što manje. Građani su u slučajevima kvarova na mreži, te samim tim neredovne isporuke i toplotne energije nestrpljivi. No svaki hladan radijator je i minus ovom preduzeću, kaže Krahmetović. Moramo shvatiti da je projektna temperatura za grad Tuzlu minus 17. Prema našim mjerenjima, poslije nove godine, 1. januara, zabilježena je temperatura minus 17,2. Znači, pričam o mjerenju temperature unutar grada sa naših senzora. Znači, ta temperatura preko minus 17, znači, nije isprojektovana. Ona mora određene korekcije u grijanju napraviti. Manjem broju kvarova svakako doprinose dobre pripreme tokom ljeta, a u centralnom grijanju ističu da se radovi obavljaju i tokom 6 mjeseci trajanja grijne sezone. U posljednjih 5 godina zamijenjeno je 10 km vrelovodne i toplovodne mreže, te je stanje nakon tih rekonstrukcija mnogo sigurnije. Također će u narednom periodu, posebno tokom ljeta, raditi na obnovi cijevi, a nadaju se da će građani imati strpljenja.